I u nastavku govorimo o tome kakve posljedice se očekuju. Naš sljedeći online gost također je bivši ambasador, član Foruma za međunarodne odnose Evropskog pokreta u Srbiji, Srećko Đukić, kom želimo dobro jutro. Dobro jutro vama i vama u studiju i vašim gledalcima. Hvala vam što ste izdvojili vrijeme da govorite za naš jutarnji program. Možemo li čuti od vas, pojedini mediji kažu da se ova situacija, odnosno nazivaju ovu situaciju da je već proglašen rat Zapadu. Kako vi ovo komentarišete i kako doživljavate sve ovo što se dešava? Istina koja jeste, a to je da je Rusija izvršila jednu protivpravnu radnju, jedan potez koji se apsolutno ne uklapa u međunarodno